Nenad Aleksić Ša dobio tretman od devojke Mione Jovanović. Naime, tokom popodneva u reality elite dogodila se neobična scena koja je iznenadila gledaoce. Miona Jovanović je odlučila da svom dečku Nenadu Aleksiću Ša depilira leđa, što je izazvalo burne reakcije među učesnicima i publikom. Dok su učesnici reality obavljali svoje svakodnevne aktivnosti, Miona iznenadila sve odlukom da priđe svom dečku Nenadu i ponudi mu depilaciju leđa. Ova retka scena njih dvoje u tako prisnom odnosu iznenadila je mnoge, s obzirom na to da se retko pokazivali intimnost pred kamerama. Nenad je jaukao od bola tokom depilacije, što je dodatno šokiralo gledaoce. Njegova reakcija na bolnu proceduru ostavila je snažan utisak na publiku, dok je Miona uporno nastavljala sa postupkom, pokazujući izuzetnu pažnju prema svom partneru. Učesnici reality su bili vidno iznenađeni ovim potezom, a komentari i reakcije nisu izostale ni među gledalcima. Mnogi su istakli da je ovo bilo neobično i intimna situacija koja je rijetko viđena u realityju, te da su bili zatečeni Mioninom odlukom da pokaže ovoliku brigu o svom partneru. Ovaj neočekivani događaj definitivno je izazvao pažnju javnosti i pokrenuo brojne reakcije. Miona Jovanović je pokazala svoju brižnost prema Nenadu Aleksiću Ša na jedan neobičan način, ostavljajući gledaoce u šoku svojom odlukom da depilira partnerova leđa usred reality programa Elita. Ove scene će sigurno ostati upamćene kao jedan od izuzetnih retkih trenutaka intimnosti i nežnosti među učesnicima ovog popularnog show programa.